U današnjem video radu predstavljam prvi na svetu automatski punjač okvira, proizvod srpske kompanije Shumadia Dynamics. Ovo je prvi automatizovani multikalibarski punjač okvira nazvan SUM7 MIL1. Karakteristika prvog automatizovanog punjača municije na svetu je da može napuniti okvir od 30 metaka za svega 1,35 sekundi. Automatizovani multikalibarski punjač okvira SUM7 MIL1 može koristiti kalibre 5.56x45, 7.62x39, 6.5 Grendel, 300 BLK, 5.45x39, 223, 204 Ruger, 224 Valkyrie, 25-45 Sharps i 6.8 SPC. SUM7 MIL1 u svojoj osnovnoj verziji nosi 1500 metaka, a taj broj se može korigovati u zavisnosti od potrebe korisnika i potrebe oružanih jedinica u kojima će se koristiti. Montira se na borbeno-oklopna vozila poput Lazara 3. Sa integrisanom RFID tehnologijom može se kontrolisati pristup mašini i takođe upotrebu metaka po korisniku. Ovaj automatski punjač vrši brzo, automatizovano i bezbedno punjenje okvira svih najzastupljenijih modela pušaka na svetu. Takođe vrši elektronsku administraciju, prikupljanje podataka, kao i skladištenje i čuvanje municije u kalibrima 5.56x45, 7.62x39, 6.5 Grendel, 300 BLK, 5.45x39, 223, 204 Ruger, 224 Valkyrie i 25.45 Sharps i 6.8 SPC. Kapacitet automatskog punjača iznosi 50 kaseta sa po 30 metaka u kaseti sa više kalibara municije. Automatski punjač koristi softver RFDI, odnosno radiofrekventnu identifikaciju radi selekcije više tipova municije koje se nalaze u njemu. Operativno-taktičke prednosti ovog automatskog punjača su: rezervni borbeni kompleti municije se nalaze u sastavu jedinice, u neposrednoj blizini njenih pripadnika, pa i punjenje i zamena okvira veoma brzo. Otklanja se gubitak vremena koje se troši na punjenje ispražnjenih okvira. Time se otklanja gubitak vremena koji se troši na dostavljanje i raspodelu municije, odnosno ne mora se čekati da jedinice logistike donesu municiju na prve borbene linije. Obezbeđuje se autonomnost jedinica po pitanju snabdevanja i popune municijom. Time se osigurava veći operativni radijus dejstva i veća vatrena moć. Sa integrisanom softverskom podrškom uspostavlja IT sistem koji omogućava neprekidnu razmenu podataka o utrošku municije na liniji jedinice, odnosno deluje kao organ logističke podrške. Prednosti ovog automatskog punjača naročito dolaze do izražaja ako se ovim punjačima municije opremaju transportna i borbena, oklopljena i neoklopljena vozila, plovila ili letilice kojima se transportuju snage iz kojih postoji mogućnost vatrenog dejstva, kao što su domaći Lazar 3, Bov Miloš M16, Mrap M20 i Mrap M21, odnosno Bov OT. Navedeni automatski punjač je već testiran u jedinicama žandarmerije i privukao je pažnju i predsjednika Egipta El-Sisija prilikom njegove posjete Srbiji. Svako ko je gađao pištoljem u streljani ili puškom na strelištu zna koliko je potrebno vremena da se oružje napuni municijom, bacivanjem metaka jedan po jedan. Kada se ima vremena, to i nije problem, osim što malo može da zaboli prst dok se municija ubaci u okvir, odnosno prstom potiskuje oprugu u njemu. Međutim, kada je reč o vojnicima u borbi, vreme neophodno za tu radnju može da bude pitanje života i smrti. U savremenim ratovima koriste se pre svega automatske puške, čiji rafali brzo ispaljuju veliku količinu municije, a koje se u okvir i dalje ubacuju ručno. Upravo je bol u prstu prilikom odlaska u streljanu podstakao Dragana i Mihaila Kinkelu,
oca i sina, da porade na rešenju ovog problema. Reč je o povratnicima iz Švajcarske. Dragan iza sebe ima karijeru u informatici, specijaliste za zaštitu podataka u ličnosti, a Mihajlo je obrazovanje stečeno u Švajcarskoj, nastavio u Srbiji na pravnom fakultetu u Beogradu, a sada i s ambicijom da upiše mašinski fakultet. U Starom Selu, kod Velike Plane, otvorili su firmu Shumadia Dynamics, koja je kroz saradnju s Jugoimportom postala deo odbrambene industrije Srbije. Ovo državno javno preduzeće okuplja firme koje se bave ovim poslovima, pri čemu Dragan Kinkela ističe podršku pomoćnika direktora Aleksandra Lijakovića i njegovih timova.